Danas na snagu stupa novi zakon o bezbednosti u saobraćaju. Ima brojnih izmena. Za građane možda najinteresantnija nova kategorija lakih električnih vozila, odnosno električnih trotineta, koje zakon do sada nije prepoznavao. Ono što je možda najbitnije je da deca, to jest mlađi od 14 godina, njima je zabranjeno učešće u saobraćaju ovakvom vrstom vozila. Praktično, deca su prekršajno neodgovorna, ali shodno članu 318 OPS-a kazne bi se pisale, odnosno prekršajni nalozi bi se sačinjavali i uručivali njihovim roditeljima. Kazna za učešće u saobraćaju iznosi je fiksna u novčanom iznosu od 10.000 dinara ukoliko se dete kreće na putu u naseljenom mestu. Ako je na autoputu, ide i do 120.000 dinara. Mi saobraćajni policijski službenici će u budućem periodu preduzimati mere na sankcionisanje ove vrste prekršaja. Bitno je da se zna da vozači električnih trotineta, lakog električnog vozila, moraju da imaju sve vreme upravljanja zakopčanu zaštitnu biciklističku kacigu, moraju da imaju fluorescentni prsluk, u uslovima smanjene vidljivosti i noću moraju biti osvetljeni. Lica od 14 do 18 godina mogu upravljati električnim trotinetima samo u zonama usporenog saobraćaja, vozeći uz desnu ivicu kolovoza ili biciklističkim stazama. Lica starije od 18 godina mogu upravljati ovim trotinetima tamo gde je ograničenje brzine do 50 km na sat. Blagojević istakao da je odeljenje saobraćajne policije u Pirotu dobila i nova vozila od resornog ministarstva. Radi se o vozilu Škoda Superb. Policijska uprava Pirot do sada je dobila 7 takvih vozila. Biće korišćenje isključivo od strane saobraćajnih policajaca radi povećanja mobilnosti i samim tim pozitivnog uticaja na sveukupno stanje bezbednosti saobraćaja u policijskoj upravi u Pirotu. Nova vozila od resornog ministarstva dobili su i drugi gradovi u zemlji. Cilj je unapređenje stanja bezbednosti saobraćaja na teritoriji Republike Srbije.